Saša Radović rođen je u Sarajevu 2. jula 1979. godine. Pohađao je osnovnu školu Živko Jošilo u sarajevskom naselju Otoka do 1992. godine. Nakon izlaska iz Sarajeva zbog ratnih zbivanja, kao izbjeglo lice nastavilo je školovanje u Palama gdje je završio osnovnu i srednju školu te stekao zvanje mašinskog tehničara. Saša Radović je diplomirao na Filozofskom fakultetu Univerziteta u Istočnom Sarajevu na smjeru komparativne književnosti i bibliotekarstva, te dobio zvanje diplomirani komparativista i bibliotekar. Tema diplomskog rada iz ruske književnosti kod profesora doktora Vojislava Maksimovića je Ivan Sergejević Turgenjev, Očevi i deca. Saša Radović ima više od 16 godina iskustva u području bibliotekarstva i informacionih nauka. Počeo je kao pripravnik u osnovnoj školi Pale na poziciji bibliotekara, gdje je radio na organizaciji i modernizaciji biblioteke za bolju dostupnost učenicima. Godine 2007. i 2008. Saša se pridružio ekipi entuzijasta na čelu opštine Istočni Stari Grad i matične biblioteke Istočno Sarajevo, koji uz pomoć Ministarstva prosvjete i kulture Republike Srpske formiraju biblioteku u ovoj izrazito nerazvijenoj opštini. Evo nekoliko riječi i o samoj biblioteci i njenom radu. Narodna biblioteka Istočni Stari Grad formirana je 5. novembra 2007. godine. Nalazi se u prostorijama osnovne škole Mokro, područno odjeljenje Hreša, gdje zauzima nekih 52 m2 prostora. Jedina je ustanova kulture na opštini gdje obavlja djelatnost s ciljem da omogući svim građanima slobodan pristup kulturnim i naučnim tokovima, radi svestranog, kulturnog, naučnog i obrazovnog napretka kako pojedinca, tako i društva u cjelini. Biblioteka gotovo svake godine odlazi na sajmove knjiga u Banja Luku i Beograd sa ciljem da svoj fond obogati novim naslovima. S obzirom da je pitanje periodike veoma važno u obavljanju bibliotečke djelatnosti, naročito za istraživački rad, a da postoji objektivan vakuum u nabavci časopisa zbog društvenih i finansijskih problema, biblioteka je u 2023. godini ovom pitanju posvetila dužnu pažnju. Nastavljeno je popunjavanje nedostajućih godišta časopisa koji su u kontinuitetu izlazili kao što su Letopis Matice Srpske, Putevi, Krajina, Značenje, Nova Zora, Prosvjetni kalendar i drugi. Popuna je izvršena uglavnom u saradnji sa drugim bibliotekama koje su nam dostavljale višak svojih primjeraka. Narodna biblioteka Istočni Stari Grad redovno obezbjeđuje prispjeće časopisa za književnost, umjetnost i kulturu Republike Srpske, Nova stvarnost i ilustrovanu politiku. Ukupan broj naslova je 42, a broj primjeraka na srpskom jeziku je preko 1300. Narodna biblioteka Istočni Stari Grad i u prošloj godini nastavila je da nabavlja stripove i popunjava svoj fond. Stripovi su važni jer predstavljaju jedinstven spoj umjetnosti i književnosti, privlačeći posebno djecu i podstičući njihovu kreativnost i maštu, što nam je i bio primarni cilj. Narodna biblioteka Istočni Stari Grad od 2008. godine prikuplja zavičajnu građu sa teritorije grada. Prostor od 10 m2 ove godine je posebno izdvojen i inventariše se u okviru ostale građe. Navedenu građu koristili su učenici osnovnih i srednjih škola prilikom izrade referata tematski vezanih za područje grada i okoline, te drugi korisnici bibliotečkih usluga u sklopu istraživanja različitih oblasti društvenog života.
Narodna biblioteka Istočni Stari grad je protekle kalendarske godine, kao i prethodnih godina, ostvarila zadovoljavajuću aktivnost u realizaciji kulturnih programa, popularizaciji knjige i čitanja. Dio programa je realizovan u saradnji sa drugim bibliotekama ili organizacijama kulture na nivou grada ili Republike Srpske. Ovi sadržaji podrazumijevaju organizovanje različitih manifestacija, izložbi, TV i radio prikaza, pričaonice i igraonice, obilježavanje značajnih datuma, godišnjice, predstavljanje knjiga, a sve zavisno o mogućnostima koje biblioteka ima. U video prezentaciji možete pogledati one najzanimljivije. Mnogo toga je izostavljeno, a ponešto nije ni evidentirano. Ipak, važno je da bude zapisano u dušama onih sa kojima sarađujemo i koje učimo. Hvala od srca, drage kolege.